Đorđe Pavićeviće, kog su ranije uglavnom političari povezivali sa švercom cigareta, u tim vodama sada vidi i specijalno državno tužilaštvo. Po njihovom nalogu je uhapšen, a nakon saslušanja kod tužioca Vukasa Radonjića i zadržan do 72 sata. Pavićeviću su lisice na ruke stavljene nakon što su inspektori specijalnog policijskog odjeljenja pretresli prostorije njegove firme Playmaker iz bara. Istražitelji su, kako nam je kazao Pavićevićev branilac, izuzeli kompletnu dokumentaciju. SDT navodno provjerava Pavićevićevo poslovanje s nekoliko inostranih firmi, od kojih su, kako nam je ranije danas kazao njegov advokat Zoran Piperović, dvije sa Sejšela. Ističe i da su SDT-u sporni dolasci tri tovara cigareta u Luku Bar. On je taj dio negirao. Vidjet ćemo šta je istina, čekajmo da krene istraga. On je juče dao svu dokumentaciju koju ima, a tiče se poslovanja Lenore, za 2019. i 2020. On kaže da svi ti papiri poklapaju s papirima i policije, i lučkih vlasti, i carine. Osim Pavićevića, uhapšene su, a potom i zadržane nakon saslušanja, još tri osobe. Dva službenika uprave prihoda i carina i bivši radnik Pavićevićeve firme. Ono što mogu da kažem jeste da su mojim branjenicima, da je stavljeno na teret izvršenje dva krivična djela, krivično djelo stvaranje kriminalne organizacije i krivično djelo krijumčarenje, da su u cijelosti negirali krivicu. Akciju SDT-a pozdravio je potpredsjednik vlade Aleksa Bečić, ističući da više nema nedodirljivih. A da tužilaštvu predata šema šverca počinje dobijati svoj epilog, poručio je bivši premijer Dritan Abazović. Iz Pokreta Evropa Sad saopštili su da su hapšenja dokaz da je Abazović širio neistine kada je poručivao da će se njegovim odlaskom u opoziciju zaustaviti borba protiv organizovanog kriminala. Reakcije političara komentarisao je i Pavićevićev branilac. Sada će da izađu demokrati da kažu da je to njihov uspjeh, a onda će Dritan da kaže ne, to je po agendi koju sam ja uspostavio prije 500 godina i sve tako. Hapšenjima Pavićevića i još troje osumnjičenih na ovaj slučaj nije stavljena tačka. Iz SDT-a su saopštili da će specijalno policijsko odjeljenje podnijeti prijavu i protiv tri firme sa sjedištem u inostranstvu. A da li će Pavićević i ostali makar 30 dana provesti u pritvoru, znaće se sjutra nakon odluke istražnog sudije.